Jedan veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli na četvrtu epizodu naše karijere sa Seanom Fahertijem. Prije nego li krenemo, dva kratka disklejmera. Prvi disklejmer je taj da sam konačno posle tri epizoda odlučio stavim slušalice, tako da sad imam audio output navijača i kod sebe. I druga stvar je ta da sad malo eksperimentišem s mikrofonom, čini mi se da u prethodnim epizodama je mikrofon bio onako poprilično nekonstantan, u jednom momentu glasan, u drugom momentu slab, pa ćemo sada regulišemo taj problem, evo sad da ako bude konstantan. Setup je upitan, ali snaći ćemo se samo da iPhone uređaj ne padne, što me jedino brine u toku ove epizode. Ali da krenemo od podizanja ball kontrola, mislim da je to ključ trenutno. Da. Evo, ball kontrola mi je čista mira 80. Smo podigli rating 75, jesmo. Znači, već smo na 75 rating, imamo solidan pace, solidne passing i dribbling statistike, a ostalo ćemo dizati vremenom. Krećemo od utakmice protiv Dallasa, dakle, na golu je ponovo Takaoko, odbrani Utek Veselinović Brown, Piko, Šup, Kubas, Faherty, Ahmed i u špicu zapada Krajlah i White. Ponovo bez... Oprostite, ponovo bez Rajana Golda. Ali šta da se radi? Vjerujemo u taktike generic menadžera sa FIFA 17. Tamo da krenemo! Malte ne, već sve spremno. Evo navijača, evo neke koreografije. Šta traži uprava od nas, šta traži stručni štab. 8,5, jedan gol i jedna asistencija. Dobro. Krećemo, prva lopta je za momke u crveno-plavoj kombinaciji. Zanimljiv dres, moram priznam. Nca Belenge s loptom. Velasco. Ja tek sada čujem koliko su jadni ovi navijači u mojim slušalicama. Izvinite ako ste morali da slušate u prethodnoj epizodi. Svi znamo kakvi su zapravo američki navijači, kakvi su to ultrasi. Strah i trepet svjetskog fudbala. Nca Beleng, ne može, ali je vratila mu se lopta. Nca Beleng, prilika Velasco izblokira od strane Fahertija. Očekujemo udarac iz ugla za Dallas. Ide centar šut na prvu stativu, izbacuje Ahmed. White. Ima prika za kontru, Fafa Piko. Uprosto za Fahertija. Faherty protiv Džunkve. Faherty, zalama. Kako loš potez. Maurer izbacuje. Samo do Ahmeda. Ahmedo Faherty koji se izvuku iz offside-a. Ostaje za White-a. White, Faherty. Uprosto za Krajlaha. Krajlah, prekršaj. Dali će nam dati da izvedemo slobodan udarac. Crveni karton za ekipu Dallasa, dobija Sam Junkwa. Ja imam 90 Afrika Kakresi i dead ball playstyle, da li ćemo dobiti da šutnem ovo? Izmjeno Dallasu, ne, pa neverovatno. Pa je prosto neverovatno. Krajlah prečka. Eto, tako to i biva. Neverovatno da ja ne izvodim ove slobodnjake, pa ja ne znam. Uglavnom. Žena čeka nekog, to sam upravo čuo u slušalicama. Poruka za navijača da ga žena čeka na gitu. Evo Fafe Pikoa. Loš pas. Ljet get. Lopta za Ferreiru. Ferreira, katastrofalan pas. E, imamo igrača više kojeg sam u suštini ja polu iznudio. Mislim, iznudio ga je Krajlah, ali ja sam dodao loptu Krajlahu. Molim lepo. Kubas. Lopta za Šupfa. Alessandro Šupf. Krajlah. Dobra lopta. Faherty u prostor. Kakav pas! Ahmed! Ahmed je u prilici. Ahmed! Izblokiran. Izbacen sa Beleng, ali samo do Kubasa. Faherty za Krajlaha. Krajlah za Fahertyja. Ošon Faherty. Za White-a. White. Faherty šuter izblokiran. Izbacuje i Beaga.
samo do Brauna. Minut 21. Brown. Ahmed za Fahertija. Faherty za Whitea. Brian White. White u prostor za Pico. Kad stvarno to zove Faherty, Fafa Pico! Brani Maurer. Korner za goste. Koji ima igrača više i mogli bi da pokrenu napad. Ide centrašuta Whitea, izbacuje Tafari. Brown. Faherty izblokira na strane Whitea. Tafari ponovo izbacuje. I Dore i Ole ovog puta. Evo Muse. Džanan Musa. Pod pritiskom. Jako se lijepo snašla devetka Dallasa. Evo Ariole. Ariola. Dobar utvik. Faherty spušta za Kubasa. Divno. Kubas. Krajlak pa Kubas. Kubas za Fahertyja. Faherty za Whitea. Brian White. Krajlah. Utrča dolje Faherty. Evo velike prilike. Oshon Faherty. Šta je radi ovdje? Mladi Irac. Ti je bude prepametan, ali to zapravo nije. I sad izgubi loptu. Let get. Ariola. Tuvomasi. Ovo kako loš pas Tuvomasija. Ide Kubasu napad. Krajlah. White. Desno je Ahmed. White. Evo Ahmeda. Kubas. Faherty. Nazad za Whitea. White u prostor za Ahmeda. Dobra lopta, ali uzeo je Velasco. Maurer lagano do Tuvomasija. Napada Vancouver kako i ne bi kad ima igrača. Više. Snalaz se ovdje Fubaveri. Dallas izbacuju loptu. I sad imaju višak. Velasco. Velasco pa Cabeleng. Cabeleng za Ferreiru. Ferreira za Musu. Izvinjam se, zablokirao mi je nos. Evo Ariole. Ariola. Musa. Musa. Offside. Tako, ok, izbacujem. Dovajte, divno. Faherty. Faherty za Šupfa. Kubas. Faherty. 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 Faherty dalje, nazad za Kubasa. Kubas za Ahmeda. Ahmed, Kubas. Lopta za Šupfa, Alessandro Šupf. Ahmed. Ahmed za Krajlaka. Krajlak u prostor za Pikoa. Ne može lopta da prođe, mori kontre Dallasa na isteku prvog dijela igre. Nema, to je Kubas. Šupf. Faherty, gore za Ahmeda. Ahmed, Ali Ahmed. Kako loš pas Ali Ahmeda. I to je bilo to za prvo poluvrijeme. 0-0. Whitecaps i bolji. Whitecaps imaju igrača više. Pogodili su i prečku i slobodnjaka preko Krajlaha, ali nule za sada. Mreže miruju. Evo Fahertyja. White. U koliko prostora, koliko prostora. Krajlah. White, ja sam offside-u. White, najverovatno. Kada će ući Ryan Gold? Evo prilike. Velasco. Napada Dallas igrače manje. Eksplozivan start drugog poluvremena. Ali tu je Faherty. I napuca Velasca. I Velasco stiže do lopte. Velasco. Velasco. Zaboravi loptu. Velasco. Tu je Kubas. I izbaci loptu Kubas. Naše Krajlaha. Ahmed ima dosta prostora. Ali Ahmed. Nazad za Fahertyja. Ide Sean Faherty u napad. Ostavlja za Šupfa. Šupf za Fafu Pikoa. Piko za Fahertyja. Faherty. Jo. Sporo. Tafari. Tafari pod pritiskom. Ljetget. Ariola. To je Kubas. Musa, to je Faherty. Utvik. Kubas. Kubas za Fahertyja. Faherty ostavlja Krajlahu. Krajlah. Kubas, Šup, Alessandro Šup, kraj, pojete koliko prostora ima Pikoa, ne, ide lopta Faherty, ja, bože, sačuvaj. Tafari, evo malo više prostora za Tafarija. Tuvomasi, Tuvomasi, može li pored Brauna, sad za sad može. Ostaje za Velasca,
Velasco, tu je Fakerty, ja sam igrao, tako ne može biti offside. Velasco, ubacuje Cabeleng, izlokirao Veselinović, imali kontra je. Ide Fakerty u napad. Ide Sean Fakerty u kontru. Fakerty za Ahmeda. Ali Ahmed gura desno. Ali Ahmed. Ahmed centrira. White offside. Offside. Promjene, očekujemo Golda. Čekamo Golda, da li ćemo gošći pitanje. Asir ili Aramendi u igri. Eto, i s njim imamo priliku da se sastanemo. Nekadašnji fudbaler Real Madrida i Real Sociedada. Ferreira. Ariola. Iliaramendi. Velasco po Iliaramendi. Iliaramendi desto za Ariolu. Ponovo Iliaramendi. Tu je Fafa Piko. Imali kontre. Šta radi ovaj invalid? Dajte gol do mjesto njega, molim vas. Ariola. Musa, centar šut. Ferreira, Makazice, skida tako oka. Ako vidite iz igre umjesto njega, ovo nije gol, ovo je Vite. Pedro Vite u igri. Velasco kratko iz Iliaramendija. Iliaramendi, Velasco. Iliaramendi, koliko prostora za centar šut. Iliaramendi, Velasco. Ne može pored Utvika. Fakerty, zašto tamo? Ne tamo, nisam htio tamo, dobro je. Bito da gol da nema. Takaoka izbacuje. Do Fakerty, divno. Šup za Fakerty, a Fakerty dolje za Vitea. Pedro Vite. Fakerty, koliko prostora, White. Krajlah, dolje za Vitea, dobar pas. Pedro Vite. Vite, zašto tamo? Fakerty, gađa Šupfa, ne dolazi lopta do njega, tu je Ariola. Musa, bori se Vancouver, ali ne može do gola, ne može. Fenomenalno stoji odbrana Dallasa. Let get. Prošao je Fakerty, kao da ga nema, pas u prostor. Stiže za Ferreiru, Ferreira ubacuje druga stativa, ne stiče lopta do ciljane mete. Tu je Brown. White spušta za Fakerty, divno. Fakerty. Ima vremena. Fakerty za Krajlaha. Krajlah, pojete koliko prostora. Šup za Pikoa. Fafa Piko. Fakerty 1-0 vodi Vancouver. Sean Fakerty. Konačno postiže svoj prvi zvanični gol u karijeri u savršenom trenutku. 82. minut. Vode Whitecapsi. Piko je fenomenalno nabacio, vole iz prve, nije se ni bacio golman. Niti imao neke šanse, udario je Vancouver kontru, vidi se da Dallas ufali jedan igrač u polju. Da li je moguće da publika trenutno pjeva That's the way we like it, that's the way we like it. Pa ovo je neverovatno. Kakvi ultrasi. Sean Fakerty! I sad ulazi Ryan Gold. Umjesto Briana Whitea. Sada je cilj da se održi. Prednost koja je stečena. Može li Vancouver do prve pobjede u sezoni? Ide Ramendi gubi loptu od Fakerty. Ide Gold. Gold za Fakertya. Fakerty. Kakva lopta! Vite! Pedro Vite! Brani Maurer. Utvik izlazi, umjesto njega na terenu je Blackman. Centar šut loš, izbacuje Ariola. To je Gold. Gol za Fakertya. Fakerty. Šup. Fakerty. Nabacuje, kakva lopta, Ariola je ovo skinuo. Imali kontre. Može li danas se igrače manje iz kontra dođe do izjednačenja? Dva minuta nadoknade, Velasco je lijevo. Velasco bacuje. Musa sa 16 metara glavom. Lak posao za Takaoku. I kako stvari stoje. Vancouver Whitecapsi stižu do prve pobjede u sezoni. Golom Sean Fakertya u 82. minutu.
slavi mladi Iras, to je njegov prvi gol u karijeri. Zvaničnim utakmicama. A istovremeno prva pobjeda Whitecapsa u novoj sezoni. Ja ću skipujem jer ja stvarno više ne mogu slušati ljude kako pjevaju That's the way we like it. Like it, like it, that's the way we like it. Sada ćemo gledati scene iz slačionice. Prepostavljam se novom nagradom igrač utakmice. E! Ko si ti? Amigo, muy bien, eh? Well, that's what I'm talking about. And now they want to talk to you. Ko? Nice! Idem da radim triju. Evo ga, generic manager sa FIFA 17. Vidi se da je ponosan što mi ima. Je mogu da odgovorim na neko pitanje? Ne mogu. Wow. Dobro. Ja zaradili smo neke poene. Nagrada za igrača utakmice. 15 uspješnih driblinga, 4 starta, 2 key pasa, 10 pasova naprijed, clean sheet, 10 pasova u prostor, 10 kratkih pasova, volej, gol naravno. Ja. To sam nešto. Evo karijera. A, okej. Okay. Zašto Freiburg? Nikad nisam rekao ću Freiburg igram. Wow. Okej. Okay. Bilo kako bilo. Odradili smo prvi svoj epizod i veoma uspješno i došli smo do prve pobjede. Posle dva remija. Ošom Faherty. Dobro. Amo dalje. Za kraj epizode, Real Salt Lake. Real Salt Lake, Real Salt Lake. Kako god ćete. E, opet smo level upovali. Šta ćemo još 3 skill pojena da upotrijebimo. Što ćemo učiniti odmah. Izvijem se. E sad na šta ćemo? Ćemo na sprint speed. Ta mogli bismo, crossing nešto ne treba. Takve position mi ne treba. Dribbling. Dribbling, dribbling. Ball control. Super. Znači sam je dribbling 79, a rating mi iz čiste mira 77. Au! Kakav rast. Okej. Okay. Što ne gre, ovaj dribbling mi stvarno treba. Zato ga dižem. Znači ja ga ne dižem da mi ne, da mi ne treba, ne bi ga dižem. Postava ostaje ista, ne mijenja se bukvalno ništa, samo je promijenjeno. Promijenio je čovjek pozicije Brown i Veselinoviću, sve ostalo bukvalno isto. Salt Lake. Dame i gospodo, dobrodošli na stadion BC Place u Vancouveru, gdje ćemo pratiti okršaj između Vancouver Whitecapsa i Real Salt Lake-a. Ajmo da krenemo odmah. Šta nas interesuje očekivanje kad ih svako neću ispuniti jer traže da dam gol sa distanca, to... Nešto nisam u raspoloženju da to radim u dosadašnjem toku sezone. Oheda! Ko je gledao prijašnje karijere na ovim serijalima, možda se sjeća tog prezimena. Kubas. Faherty. Faherty sa distance pored gola. Možda se treba iz zaleta da opalim. Ovo je bilo iz mjesta. Ispucava Centurion. Gađa Lunu. Kakva kombinacija prezimena. Šup. Faherty. Gađa Whitea, Brian White, Krajlach, White, za Fahertija, Faherty, ništa od toga, Ruiz, Luna, Čičo ima malo više prostora, Čičo, vodi Salt Lake,
Sjajan gol Čića. Faherty. White i dalje. Brian White. Izbacuje glad. Palacio corner. Corner za Whitecapse. 14. minut. Ide Cetašu Šupfa na Pikoa. Iz nekog razloga izbačena lopta. Brown. Faherty. Ostaje za Šupfa. Divna kombinacija. Šupf. Nema kome. Faherty. Ostavlja za Kubasa, Kubasa Šupfa, Šup za Fakirtija, nema offside-a, Fakirti, ovo je prilika, Brian White, kakva minijatura Vancouver Whitecapsa koji su momentalno izjednačili, Brian White. Njemu ostao lakši dio posla, pogleda u kombinaciju, Šup utrčuje Fakirti, zalomio, nasamario protivničkog odbranog fudbalera. I Brian White lijevo nogom iz prve nezaustavljivo za čuvara mreže gostiju. Generic manager iz FIFA 17 je veoma zadovoljan. Whitecaps 1, Salt Lake 1. O, u kraju White sad i loptu. Ovo je sleđa prekršao. Mora biti sankcionisano žutim kartonom. I upravo tako žuti karton dobija Paolo Ruiz. Nabacuje Krajlah, dobar centar šut, izbacuje glad. Ruiz, Palacio, uzelo to Faherty. Faherty, jebi ga, morao sam da isprobao ovaj poboljšani dribbling koji smo digli. Kruks, Ojeda. Kruks, dobro opta. Čićo brani ovog puta Takaoka. Čeka nas korner za Salt Lake. Ubacuje Ruiz na prvu stativu, izbacuje Šup. Samo do glada. Ruiz. Tu je Kubas, kakva je tradicija Kubasa. Luna ukrala loptu. Kruks. Kruks, tu je Kubas. Divna intervencija fenomenalnog zadnjeg vezna. Krajlah. Šup. Fafa Piko. Faherty, otvorio se put za Kubasa, Ahmed, White, Kubas, Ahmed. A sad sam u debelom offside-u, majstore. A kad se ti traži loptu... Dobro. Glad. Sledi smo loptu natrag. Faherty. Ja probao sam. Nemoj taj skill da radiš, radi onaj step over jebote. Kruks. Čićo. Tu je Brown, kakva intervencija. Šup. Piko. Piko. Za Krajlaha. Fafa Piko. Faherty. To ti traži. Faherty! Pravo Centuriona. Luna. Kruks. Krug za Čića. Čićo. I penal. Penal za Salt Lake. Skrivio Sean Faherty. Kakva glupost od 11 terca. Upravo će ga šutiti Čićo. Zlatno nepisano fudbalsko pravo. Nikada treba pucati ko je foliran. I upravo se isplatilo! Bernardo Silva penal! Brani Takaoka! Ostaje 1-1. I ovo će dati dodatni nagon, ja verujem Whitecapsima da dođu do pobjede. Ojeda ne može pored Fakertija sada i Faherty je potpuno uzao loptu. Zašto opet radiš taj skill, majmune? Palacio. Uzao tu šup. Evo kontre, Faherty. Ostaje za Krajlaha, divno. Krajlah. Sluša Piko, dobija loptu. Fafa Piko. Piko. Bacuje korner. Korner za Whitecaps, 41. minut. Publika se podigla na BC Place-u. Faherty. Piko.
Veselinović isto toga, ali prag foru iza. Kubas. Fakrti. Fakrti. Centra Fakrti, loše. Lak posao sa Centuriona. Vidimo koliko je nadoknada. Ruiz, nadoknada, 1 minut. Kruks. Čičo. Čičo. Evo prilike. O, stigo je Takaoka, čak nije ni korner. Kako je intervencija čuvara mreže Vancouver Whitecapsa, koji na polovrijem idu s aktivnim rezultatom 1-1. Drugo polovrijeme, prva lopta za domaće, Fakrti. Kubas, Šup, uz loptu Luna, ide Čičo. Au, koliko prostora, Ruiz, Ruiz, pravo Takaoku, dolazi lopta Utvik. Fakrti. O, kakav potez! Ahmed. Kubas. O, koliko igrača u napadu. Šup. Lopta za Vajta. Brian White. Brian White ostaje za Pikoa. Fafa Piko. White. White. Ništa od toga. Ojeda. Palacio. Čičo. Ne može. Utvik je bio oprezan i čapio loptu. Evo Šupfa. Aleksandar Šupf. Lopta za Fafu Pikoa. Šupf. Šupf za Fakertija. Fakerti. Tu je glad. Kruks. Kruks. Ojeda. Ojeda desna je Luna. Čuva Utvik. Luna nazad za Enelija. Eneli pa Luna. Tu je Utvik. Šup. Kubas. Fakrti. Divan potez. Krajlah. White. White, Šup, Fakerti, desno Ahmed, divna kombinacija, ali Ahmed. Ahmed, potpuno neefektivan futbaler. Holt, uf. Katranis, o, loš pas, Ahmed. White, za Fakerti, a! O, Sean Fakerti! Preokrenuli su Whitecapsi, loš pas Whitea, ali Fakerti je naletio ovdje, napravio start. I finesom je, pa ponajte trojice golmana, koji je odbijao sotanu priliko ove intervencije i pogledajte tu radost generic menadžera sa FIFA 17. Fafa Pikoa je zazigrao mislim njega Rangold. Whitecapsi 2, Salt Lake 1. Drugi gol u sezoni za Ošana Fakertija. Gold je već uzeo loptu. Fakerti za gol na kakav pas. Ryan Gold, kakav potez, kakav prijem. Gold, oho, peto za Šupfa. Krajlah, o, Gold, Ahmed. I usro je sve, ali Ahmed. Ojeda. Za Čića, Čićo za Kruksa. Kruk za Palacija, Palacio, pravo Takaoku, imao je utrča, ovo je futbaler s brojem 11 dolje. Da je slučajno dobio loptu, bilo bi svega. Šup. Kubas. Šup, a šta je ovo? Ajde, uzmi loptu, uzmi loptu, uzmi loptu. Bravo, Rale! Bravo, Rale! I vajte sad, puko, evo Ruiza.
Jedi ga, Rale. Krug zlavo, bravo, takao ku. Mirno do Krajlaha. Trčava Gold. Rheingold, ponovo dobio loptu. Rheingold, Krajlah. Petom, zašto? Kubas drži Kruksa. Eneli. Za Gomeza. Gomez je desno. Gomez ubacuje. Palacio! Skida je ovo Takaoka! Horner! Vidite, u igre mjesto Ahmeda, ne znam zašto nije starter. Rale, gospodari svojim šestestercom, ide Fakerti u kontru. Ponovo, isti pas za Golda. Rheingold, kako iskontrolio se loptu. Gold. Gold petom, oho! Krajlah, a zašto bi uzeo loptu, idiot? Ja bih je produžio ovom desno Viteu, Vite je bio sam desno, pomene verovatno. Ukro mi idiot loptu. Ja sam crko. Kruks. Čičo. Nazad za Ohedu. Ohedu se snašao, ali loš pas je poslao. Brown, imali kontre. Fakerti. Ćemo isti pas. Pa naravno ćemo postati isti pas. Rheingold. Gold. Fakerti. Šta će izmisliti još on Fakerti? Izmisli se pasta za Kubasa. Kubas, Fakerti, zašto mene? Zašto mene? Se borim za poziciju, stane jabot. Milo Tadak tada koji upravo ističe. Salt Lake nevno napad, pobjeda! Vancouver Whitecapsa na stadionu BC Place protiv Real Salt Lake City-a sa 2:1. Poveli su preko Kristina Čića, Ranga, futbaleri Salt Lake, ali Brian White o Sean Fakerti su se pobrinuli da se gosti vrate doma bez ičega. Kakva dominacija. 16 kilometara! Au! Za toliko tršim. Pa dobra mu je onda stamina ako trči 16 km i oporavi se i bude spravan skroz za sljedeću utakmicu. To moram da konstatujem. Dobro. I, Ne, nisam još došao do playstyle slota. Evo šta sam uradio. Svašta toga dobrog. Ne, jesam. Znači, imamo još jedan playstyle slot. Ajmo da najbolje još jedan playstyle. Znači, mogu. Power header, incisive pass, što bi mnogo korisno bilo. Šta, acrobat, ne treba mi to. Power shot, ja ne koristim power shotove. Pinched pass. Pass is throw fast from ground and pinch up the receiver. Ili ovo je incisive pass? Samo nat. Dobro. True passes are more accurate. Ajde, da ne komplikujem, uzet ćemo ovo. To mi je drugi playstyle. Imamo 10.000 arki, možemo li što s time, ja čisto sumnjam da možemo. Ču da vidim. Ne, fali mi, $400 mi fali. Decisions, pomogu nešto, decisions, ne mogu još. Dobro. Okej, to je bilo to što se tiče epizode, da ste uživali. U narednoj, Portland Timbersi i Toronto. Veliki pozdrav.